Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Slavljen i hvaljen neka uzvišeni Allah, salavat i salam neka na poslanika Muhameda sallallahu alaihi wa sallam, njegovu porodicu, ashabe i sve one koji ga slijede do sudnjeg dana. Kaže Allah Đelešanu u Kur'anu: i Allahu robujte i nikoga njemu ravnim ne smatrajte, i roditeljima dobročinstvo činite, i rođacima, siroćadi, siromasima, i komšijama bližnjim i komšijama daljnjim, i drugovima i putnicima namjernicima, i onima koji su u vašem posjedu. Allah zaista ne voli one koji se ohole i hvališu. Kako je veličanstvena naredba našeg stvoritelja, koji nam naređuje robovanje samo njemu, subhanahu wa ta'ala, koji nam strogo zabranjuje širk, pripisivanje njemu druga, a potom nam naređuje poslušnost roditeljima i lijepo ophođenje sa svima onima s kojima smo u kontaktu, a među njima i s komšijama ili susjedima. Onaj ko zaista iskreno robuje Allahu subhanahu wa ta'ala vodi računa da prema svakom vjerniku, svakom dobronamjernom čovjeku te prema životinjama i biljkama bude pažljiv i da ne uzurpira ničije pravo. On ne može činiti nasilje, njegova preokupacija je dobro i njegove misli su usmjerene ka Allahu subhanahu wa ta'ala i budućem svijetu. Braću i sestre, ono čime se naša lijepa Bosna i Hercegovina treba ponositi su dobri komšijski odnosi. Te odnose su na prvom mjestu u kontinuitetu gajali Bošnjaci muslimani koje je islam učinio posebnim. Prenosi se da je sluga Abdullaha bin Amra radijallahu anhu jednoga dana zaklao ovcu, pa mu je Abdullah rekao: počni prvo s komšijom jevrejom. Upita: zar od jevreja da počnem dijeliti? Allah ti dao svako dobro. Reče: čuo sam poslanika sallallahu alejhi ve sellem kada je rekao: Džibril mi je toliko puta preporučio komšiju da sam pomislio da će komšija nasljeđivati komšiju. Hvala Allahu subhanahu wa ta'ala, mi smo uvijek bili pažljivi prema svim našim komšijama i nikada nikome nismo činili nasilje, jer nam to islam strogo zabranjuje. Mi smo u vrijeme kada smo bili na usponu snage bili do kraja tolerantni i svima smo davali njihova prava, pa ponekad i na uštrb vlastitih prava. Prenosi Ebu Zer radijallahu anhu da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: o Ebu Zer, kada budeš kuhao čorbu, dospi malo više vode pa pošalji svojim komšijama. Hadis bilježi Muslim. U drugoj predaji stoji: prenosi Ebu Zer radijallahu anhu: moj prijatelj sallallahu alejhi ve sellem mi je oporučio: kada budeš kuhao čorbu, naspi više vode, pa pogledaj obitelji svojih komšija, te i njima podijeli jedan dio. Braćo i sestre, dobro zapamtimo sljedeći hadis, u kojem se vjerovanje u Allaha subhanahu wa ta'ala uvjetuje neuznimiravanjem komšije. Tako prenosi Ebu Hurere radijallahu anhu da je Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: tako mi Allaha nije vjernik, tako mi Allaha nije vjernik, tako mi Allaha nije vjernik. Neko reče: ko to Allahov poslaniće? Reče: onaj čiji komšija nije siguran od njegova zla. Hadis bilježi Buharija i Muslim. U drugoj predaji stoji: prenosi Ebu Hurere radijallahu anhu da je Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: neće ući u džennet onaj od koga njegov komšija nije siguran, to jest
nije miran od njegovih zala, hadis bilježi Muslim. Kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem u hadisu koji bilježi Imam Buharija, prenosi Ebu Hurere radijallahu anhu da je Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: ko vjeruje u Allaha i sudnji dan, neka lijepo ugosti svoga gosta, ko vjeruje u Allaha i sudnji dan, neka ničim ne uznemirava komšiju, ko vjeruje u Allaha i sudnji dan, neka govori hajr, korisno, ili neka šuti. Kako je samo lijep savjet našeg poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Prenosi Abdullah ibn Amr radijallahu anhu da je Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: najbolji prijatelji kod Allaha su oni koji su najbolji prema svome prijatelju, a najbolje komšije kod Allaha su oni koji su najbolji prema svome komšiji. Hadis bilježi Tirmizi. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je imao svoga prvog komšu Jevreja koji ga je stalno uznemiravao i ispred njegovih vrata ostavljao smeće. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je bio strpljiv. Kada jednog jutra ispred vrata nije bilo uobičajenog smeća i uznemiravanja, poslanik sallallahu alejhi ve sellem upita šta je s njim. Kazaše mu da se Jevrej razbolio i da je na samrtnoj postelji. Muhammed sallallahu alejhi ve sellem ode u njegovu kuću da ga obiđe kao komšiju bolesnika. Kada je Jevrej ugledao poslanika sallallahu alejhi ve sellem, izgovorio je šehadet, jer je bio svjestan da nakon tolikog uznemiravanja dobrim je mogao vratiti samo onaj kojeg je Allah subhanehu ve ta'ala poslao kao poslanika. Braću i sestre, budimo dobre komšije i natječimo se u dobru kako bismo postigli dobro ovog i budućeg svijeta, i budimo u isto vrijeme budni i oprezni, jer je oprez svojstvo mumina. Gospodaru, pomozi nam da ovdje u Bosni i Hercegovini sačuvamo svjetlo Islama, ne iskušavaj nas onim što nećemo moći podnijeti, učini nas od onih koji paze svoje komšije i prema njima ispunjaju svoje obaveze. Budi nam milostiv na sudnjem danu i počasti nas u dženetu društvom poslanika, šehida i dobrih ljudi. Amin. Tekst je hudba našeg uvaženog mudersa Nezima Halilovića, koji je održao u džamiji Kralja Fahda 2009. godine.